Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na obilne padavine na području Srbije za danas i sutra, a kako prognoziraju, moguće su i izlivanja manjih bujičnih vodotokova narednih dana. Zbog obilnih padavina na snazi je narandžasti meteo alarm za područja Šumadije, istočne i jugoistočne Srbije, zapadne Srbije i Kosova i Metohije. Vodotokovi na jugu Srbije su blago povišeni, ali za sada nema opasnosti od poplava, rekao je za RTV Vranje član gradskog štaba za vanredne situacije Miloš Milošević. Što se tiče vodotokova drugog reda koje su u nadležnosti grada, oni su u nekoj normali, malo je povišen nivo, ali za sada nema opasnosti od daljeg izlivanja. Što se tiče Južne Morave, koja je vodotok prvog reda, inače pod ingerencijom javnog preduzeća Srbije vode, isto ima malo povećanje nivoa vode, međutim za sad je opet sve u nekoj normali za ovaj period godine. Potencijalnu opasnost predstavljaju pojedine pritoke Južne Morave koje bi mogle da značajnije podignu nivo ove reke, kaže Milošević i dodaje da se situacija prati iz časa u čas. Shodno upozorenjima Republičkog hidrometeorološkog zavoda i javnog preduzeća Srbija vode o mogućim izlivanjima, Gradski štab za vanredne situacije prati stanje na terenu i preduzima mere iz svoje nadležnosti. Sve organizacije i ustanove koje se angažuju odbrani od poplava su obaveštene o mogućoj opasnosti od izlivanja. Zajedno sa komunalnom milicijom i odeljenjem za inspekcijske poslove pratimo stalno stanje na rekama. Obavešten je vodovod, Komrad i druga preduzeća koje se angažuju odbrani od poplava da budu spremna da imaju angažovane ekipe 24 časa kako bi mogli da odreagujemo što pre. Prema Miloševićevim rečima, jedino što otežava posao nadležnima je nedostatak podataka o stanju vodotokova na području Kosova i Metohije koji se ulivaju u Južnu Moravu.